Ne samo ovdje, nego i po hrvatskim bolnicama, po čekaonicama hrvatskih bolnica, evo novi slučaj na Svetom Duhu, novi incident. Pokazuje li to, je li to jedan u nizu koji pokazuje to stanje ili nešto drugo? Stanje našeg zdravstvenog sustava. Stanje našeg zdravstvenog sustava, kao što znamo, nije dobro. U kontinuitetu imamo problem koji je težak, okvirno između 7 i 10 milijardi godišnje, koliko da moramo krpati i sanirati. Ništa strukturno reformski, bez obzira na sve najave i priče o reformama, se nije učinilo. Ova tema Svetog Duha čini mi se da ima neke sasvim druge razloge da se svaki puta baš Sveti Duh posebno otvara, jer ovo što sam zadnje uspio shvatiti iz medija je da je gospođa došla sa uganućem noge, jel? Dakle, nekakva pretjerana, zaočekivati sasvim sigurno nije da će biti neka pretjerana pažnja na njezino stanje, radi se o ugonuću noge, a smrt je nastupila zbog gušenja hranom, jel? U trenutku kad je jela sendvič ili nešto. Dakle, bez obzira na to, ne ulazim u taj konkretni slučaj. Generalno govoreći, zdravstvo je u katastrofalnom stanju. U zdravstvu postoji, to je posebna tema, nema smisla da je ovdje otvara, postoje rješenja, ta rješenja su poznata, ali ta rješenja se politički ne žele sprovesti. Prodaje se ponovno magla. Ovo što je zadnje napravljeno da su županijske bolnice podržavljene, uključivo i Varaždinsku, je naravno jedna onako kolosalna svinjarija, jer primjerice, Varaždinska bolnica, da je država prema vlastitim podacima isplaćivala izvršene i ovjerene radove, bi bila u plusu za 60 milijuna kuna da su se vršile isplate. Dakle, ta priča o tome da bolnice treba podržaviti županijske bolnice zato da bi dobro funkcioniralo je jedna bezočna laž, jer dio tih bolnica, kao što su bolnice na sjeveru, recimo Varaždinska i Međimurska, bi funkcionirale da država svoje obveze izvršava savršeno i više od toga, dio naravno ne bi. A daleko najgori dio zdravstvenog sustava Hrvatske su klinike koje su i bile i sad su pod državnim vlasništvom. 3/4 svih minusa u zdravstvu čine klinike koje su i sad i jučer su bile pod upravljanjem države. Dakle, neko ko radi 3/4 gubitaka, država se pojavljuje kao deus ex machina da bi spasilo zdravstvo. Dakle, to je jedna tako jadna prodaja magle da gotovo da nije vredna komentara. Dakle, ovaj slučaj posebni na Svetom Duhu ne povezujete s onim nedavnim kad su članovi obitelji našli umrlo od svog člana obitelji očekali? Ne, prije svega nisam taj koji bi o tome mogao govoriti sa nekim dubinskim poznavanjem, jer znam, vjerojatno manje od vas, znam ono što je u medijima objavljeno, ali taj slučaj sam po sebi vjerojatno nije ovdje referentan. Ne? Postoje cijeli niz drugih slučaja pokazuju da je opće stanje u našem zdravstvu loše.